Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Jelena Stanković, ovo su vijesti dana. Građani Ulcinja, Bara i Sutomora nakon nešto više od 24 časa dobili električnu energiju. Građanima nestanak struje napravio velike probleme. Nikako, kako? Ta mrtvi, a? Pa jako loše, pravo da vam kažem. 2018. godine potpuno smo zavisni od struje. Ima male djece, ima bolesne djece. Razumijete mi? Njima treba skuvati, podgrijati. 2018. godina za Crnu Goru bila je politički turbulentna na unutrašnjem, ali i uspješna na spoljašnjem planu, saglasni sagovornici Nove M. Od 2019. očekuju mnogo. Ono što jeste prioritet sigurno, što pokazuju izvještaj Europske komisije, pogleda 23 i 24 i još čvršća i organizovanija borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. I ono što nas očekuje, to je veoma bitno, reforma izbornog zakonodavstva, gdje će svi zajedno raditi. Ministarstvo javne uprave u protekle dvije godine ostvarilo značajne rezultate, kaže za Novu M ministarka Suzana Pribilović. Cilj nam je da uradimo što više kako bismo stvorili jednu servisno orijentisanu upravu, odnosno ambijent u kome bi, ambijent koji bi bio interesantan i investitorima i građanima i samoj privredi. Djelimična blokada vlade SAD-a izazvana sporom oko zahtjeva predsjednika Donalda Trumpa da se gradi zid na granici sa Meksikom ušla u 21. dan. Trump nagovijestio da bi uskoro mogao da proglasi vanredno stanje. Nakon 23 dana zatvoren prvi podgorički praznični pazar. Prema riječima organizatora, očekivanja prevaziđena, saglasni izlagači i građani. Super organizacija, baš predivan ambijent. Nešto što je trebalo Podgorici definitivno sve ove godine. Super, super je sve organizovano i ovo treba Podgorici. Ovako nešto. Na jugu sutra pretežno sunčano, na sjeveru oblačno, do 10 stepeni. Vrijeme je za naplatu dugova. Plavi su ispustili dobijen meč protiv Darušafake, a sada će pokušati da ostvare ono što nijesu u Istanbulu. Važnu pobjedu. Poslije 20 dana naš tim ponovo je domaćin euroligaškog susreta, a plavi su u Podgorici nikoga ne plaše. Budućnost voli Darušafaka. Petak 11. januar u 19. sati na Novoj M. Televizija Nova M reaguje povodom tendencioznih, netočnih i neprimjerenih navoda na portalu i u novinama vijesti od 11.1.2019. godine, u kojima se naša televizija Nova M, koja postoji od 9.10.2018. stavlja u kontekst koji nam ne pripada. Saopštenje prenosimo u cijelosti. Autorka teksta u vijestima smišljeno udarili po ugledu, javnost dovodili u zabludu za događaje iz marta 2017. optužuje naš medij, navodeći naziv Nova M više puta, iako je, kako cijela crnogorska i šira javnost zna, televizija Nova M počela sa radom 9. oktobra 2018. Shodno tome, naš medij, televizija Nova M, nema apsolutno nikakve veze sa viješću i objavama iz 2017. a o kojima autorka teksta piše, čime ona i vijesti pokušavaju da namjerno dovedu zabludu i nanesu štetu ugledu naše kompanije i nama kao konkurenci. Ovako, dezinformisanje javnosti i kršenje novinarskih načela, tačnosti i objektivnosti ne smiju biti tolerisani u savremenom demokratskom društvu, čemu teži crnogorsko. Naša televizija uputila je reagovanje, takozvani demanti i pomenuto mediju, a oni su po zakonu dužni da ga objave na istom mjestu u novinama i na portalu na kojem su objavili apsolutnu neistinu o Novoj M, a ukoliko to ne učine, pravdu ćemo potražiti pred nadležnim sudskim organima kako bismo zaštitili svoja ustavom zagarantovana prava. Televizija Nova M.
Građani Ulcinja, Bara i Sutomora nakon nešto više od 24 sata su dobili električnu energiju bez koje su ostali uslijed kvara na dalekovodima. Saopštili su za Novu M iz Crnogorskog elektroprenosnog sistema. Ranije danas naša ekipa posjetila je Bar i Sutomore. Građani su nam kazali da im je nestanak struje napravio velike probleme. Nakon nešto više od 24 sata ekipe Crnogorskog elektroprenosnog sistema uspjeli su da otklone kvar na dalekovodima, zbog čega u Baru, Ulcinju i Sutomoru nije bilo struje. Dalekovodne ekipe iz Nikšića i Podgorice sanirale su kvar na 110 kV dalekovodu Podgorica 2 Virpazar. Na taj način Crnogorski elektroprenosni sistem je u 15 časova i 20 minuta stvorio uslove CEZIS-u za napajanje električnom energijom svih potrošača Bara, Sutomore i Ulcinja. Ranije danas situacija je pak bila drugačija. Nestanak struje napravio velike probleme, kako kažu građani i čelnici opština Bar i Ulcinj. Pa jako loše, pravo da vam kažem. 2018. godine potpuno smo zavisni od struje. Ima male djece, ima bolesne djece. Razumijete me? Njima treba skuvati, podgrijati, utopliti. Za sad teže iz razloga što mogu da napunim telefon. Prvenstvo to, pa onda iskao ostalo. Nikako, kako? Kam mrtvi, a? Treba kulaće na peć, drži još to potu i tako. Onda je pri kraju, 24 časa može da izdrži, vidim, toplo je još. I sad malo na sunci, to je dovoljno, sasvim dovoljno. Mislim da je stvarno ovaj preko sve moguće mjere. Ništa bolju situaciju nismo zatekli ni u Sutomoru. Građani su sa nestrpljenjem iščekivali dolazak struje. Dobro, zato što imam drva. Inače, ne daj Bože bi bilo. Podiga se bez struje, a sad mi ne treba. Kako patimo se? Ne znam, ne, znate li vi šta ostrujito je, kad će doći? Kada? Predsjednici opština Bar i Ulcinj, Loron Drekić i Dušan Rajičević, kako su nam ranije danas saopštili, svjesni su kompleksnosti situacije, ali su vjerovali da će ekipe CGS-a učiniti sve da otklone kvar. Nestrpljenje među potrošačima, među građanima raste. Prilično kompleksna situacija, s obzirom da je grad već 24 sata bez napajanja električnom energijom. U konstantnoj komunikaciji smo sa predstavnicima CGS-a koji sigurno rade intenzivno na otklanjanju kvara. Posjetimo Bar, Sutomore i Ulcinj ostali su bez struje juče u podne zbog kvarova na dalekovodima Podgorica, Virpazar i Bar, Budva koji su nastali uslijed nevremena. A dok se u Crnoj Gori situacija stabilizuje, u velikom dijelu Europe snijeg izaziva ogromne probleme, pa su vanredno stanje, prirodna katastrofa i najviši stepen opasnosti od lavina proglašeni u Austriji, Njemačkoj i Češkoj. Rekordne količine snijega i dalje ugrožavaju svakodnevicu u ovim dijelovima Europe, a meteorolozi za kraj sedmice najavljuju nove padavine. Samo u Austriji u nesrećama uzrokovanim velikim količinama snijega poginulo je 7 osoba. U dijelovima Češke proglašeno je vanredno stanje, a zatvoreni su i granični prelazi prema Poljskoj u tom dijelu zemlje. A 2018. godina za Crnu Goru bila je politički prilično turbulentna na unutrašnjem, ali uspješna na spoljašnjem planu. Od 2019. očekujemo mnogo. Prije svega stabilizaciju političkih prilika u zemlji, ali nastavak započetih reformi ka Evropskoj uniji. Otvaranje jednog preostalog i zatvaranje značajnog broja poglavlja, saglasni su sagovornici Nove M. Milica Delibašić ima detalje. Više od godinu i po uspješnog članstva u NATO-u te značajan napredak na putu ka Evropskoj uniji postavili su visoke ciljeve za godinu pred nama. Kako kažu sagovornici Nove M, evropske integracije ostaju prioritet. Ono što jeste prioritet sigurno, a što pokazuje izvještaj Evropske komisije, poglavlja 23 i 24 i još čvršća i organizovanija borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, kao jedan od prioriteta za članstvo Crne Gore u Europskoj uniji, iako su rezultati koji su 2018. godine, a što pokazuju izvještaje Europske komisije i rezolucije koje se usvajaju, evidentno iz godine u godinu se ostvaruje napredak. Mi smo počeli proces pregovaranja otvarajući poglavlja 23 i 24. I to su kičma pregovaračkog procesa. U njima je sadržano sve ono što se tiče borbe protiv korupcije, vladavine prava i organizovanog kriminala i tako dalje. I vjerujem da će ispunjavanje tih zadatih uslova i zadataka biti
od jako važnog značaja i da ćemo se na pravi način suočavati sa tom problematikom i da ćemo zadržati dobru pregovaračku dinamiku i ostati ono što smo i do sada. Dobar primjer. Ono što je veoma bitno za Crnu Goru, to je osluškivanje izbornih rezultata iz Evropskog parlamenta u maju iduće godine. To će biti veoma važno za dalji nastavak evropskog puta Crne Gore. Svakako, osim u vanjskoj politici, izazova će biti i kod kuće. Očekuje se povratak preostalih opozicionara koji već više od dvije godine bojkotuju svoj posao, uredno primaju platu i nastavak dijaloga u cilju unapređenja izbornog zakonodavstva. U duhu parlamentarnog života očekujemo povratak kompletne opozicije kojim je dio građana Crne Gore dalo povjerenje, kako bi imali jednu živu parlamentarnu raspravu povodom svih zakona koje su krucijalni za dalji napredak Crne Gore u evropskim integracijama i koji trebaju da donesu boljem kvalitetu života svih građana Crne Gore. Sve ide ka tome da će crnogorska politička scena biti potpuno stabilna i ono što nas očekuje, to je veoma bitno, reforma izbornog zakonodavstva gdje će svi zajedno raditi. Politički život donosi mnoge turbulencije koje vi manje ili više ne možete predvidjeti. Bitno je da na cjelokupnu tu problematiku vi imate jedan stabilan sustav koji će odgovoriti na sve te izazove u vidu dobrog rada institucija. Ja vjerujem da sve ono što nas može dočekati u tom pogledu u kojem vi pitate, mi ćemo imati dobar odgovor i da ćemo i dalje biti jedna dobra, uspješna priča na Zapadnom Balkanu. Aprcović dodaje da bi naredne godine također konstruktivnim razgovorom vlasti i opozicije trebalo riješiti i pitanje sudskog savjeta. Iz razloga što smo mi u julu mjesecu imali blokadu rada sudskog savjeta, donešeno je ad hoc rješenje koje je trebalo da premosti taj vakum u radu sudskog savjeta i smatram da tu treba da se napravi jedan konstruktivan dogovor između opozicije i vlasti, kako i na koji način da izaberemo 4 člana sudskog savjeta. Očekuje se da će naša država i 2019. njegovati dobrosusjedske odnose, ali prije svega sačuvati i dalje unapređivati brigu o crnogorskom identitetu. Ministarstvo javne uprave je u protekle dvije godine ostvarilo značajne rezultate, kaže za Novu M ministarka Suzana Pribilović. Kaže da u javnoj upravi radi oko 51.000 zaposlenih, a da će se u prvoj polovini januara znati koliko ih je ostalo bez posla kroz plan optimizacije javne uprave. Zadovoljni su u Ministarstvu javne uprave dosadašnjim rezultatima na polju optimizacije. Za dva mjeseca sprovođenja 339 zaposlenih ostalo je bez posla, od tog broja oko 100 na centralnom nivou, a ostatak u jedinicama lokalnih samouprava. Najčešće se radilo o prestanku radnog odnosa na određeno vrijeme, odlazak u penziju i proglašenje tehnološkim viškom. U javnoj upravi trenutno radi oko 51.000 zaposlenih. Od tog broja 39.000 ih je na centralnom nivou, dok 12.000 radi u lokalnim upravama. Koliko je zaposlenih ostalo bez posla do kraja prošle godine, znaće se brzo kada će ministarstvo izvještaj poslati vladi. Uprkos zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, u posljednjem periodu bilo je javnih oglasa i konkursa. Sve su to, kaže Suzana Pribilović, izuzeci. Što se tiče broja novozaposlenih u javnom sektoru, u ovom trenutku vam ne mogu reći, imajući u vidu široku oblast, ali ono što je nesporno kada je uprava za kadrove u pitanju i taj vid zapošljavanja, mogu vam reći da je preko uprave za kadrove od početka implementacije plana optimizacije do danas raspisano 4 interna oglasa, 7 javnih oglasa i 6 javnih konkursa, a to je sve u skladu sa samom mjerom i izuzecima iz plana optimizacije. Zadovoljna je Pribilović i ostvarenim rezultatima ministarstva u prvoj polovini mandata. U tom periodu Skupština je usvojila 10 zakona, a posebnu pažnju Evropske komisije privukli su zakoni o državnim službenicima i namještenicima i o lokalnoj samoupravi, koji su ocijenjeni kao najbolji u regionu. No, ponosna je ministarka i na rezultate elektronske uprave.
Moram istaći da je početno stanje elektronskih usluga bilo 192. Formiranjem ovog ministarstva mi na današnji dan imamo 564 elektronskih usluga iz nadležnosti 50 organa i sam izvještaj o napretku Evropske komisije u ovoj oblasti, u oblasti političkih kriterijuma, ocjenjuje napredak kao dobar. Do kraja mandata će, kaže Pribilović, nastaviti gdje su stali na kraju prošle godine. Cilj nam je da uradimo što više kako bismo stvorili jednu servisno orijentisanu upravu, odnosno ambijent u kome bi, ambijent koji bi bio interesantan i investitorima i građanima i samoj privredi. Cilj reforme javne uprave je, kažu u ministarstvu, unapređenje javnih usluga. Ostale teme. Policija je uhapsila NV i SR državljanina Republike Srbije zbog proizvodnje i prodaje droge. Kako je saopšteno iz uprave policije, policija je kontrolom 15 osoba starosti od 18 do 49 godina pronašla i oduzela oko 160 grama i 5 PVC pakovanja marihuane, oko 5 grama kokaina, tablete koje se nalaze na spisku opijata, rizlu, drobilicu i biber sprej. Od MK je zbog pucanja na javnom mjestu oduzet startni pištolj i izdat nalog za plaćanje novčane kazne. Kontrolom vozila kojim je upravljao GM, a u kojem se kao suvozač nalazio MČ, podgorička policija je pronašla i oduzela 3 puške i 28 komada municije u ilegalnom posjedu. O događaju je obaviješten nadležni državni tužilac. Nastavljeno je suđenje za pokušaj terorizma na dan parlamentarnih izbora 2016. Na današnjem ročištu Vijeće Višeg suda odbilo je zahtjev advokata odbrane za izuzeće vještaka Predraga Boljevića zbog, kako su kazali, njegove pristrasnosti. Zahtjev advokata Miroja Jovanovića za izuzeće vještaka Predraga Boljevića nije bio prihvatljiv za Vijeće Višeg suda. Na čelu sa sutkinjom Suzanom Ugošom, Boljević je odbacio navode advokata da je u svom nalazu bio pristrasan, jer je, kako smatra Jovanović, aludirao na korištenje specijalnih servisa. Ne stoje navodi o pristrasnosti ni prema jednoj strani, već sam nastojao što objektivnije da predočim činjenice. Vezujući se za jednu jedinu rečenicu u izvještaju od 537 strana, vještak advokat zaključuje o mojoj pristrasnosti. U periodu od 15. do 20. oktobra 2016. jedan od glavnih organizatora pokušaja terorizma je Eduard Širokov Šišmakov i svjedok saradnik Saša Sinđelić ostvarili su, kaže Boljević, 21 komunikaciju. Advokati odbrane zamjerili su Boljeviću i što nije navodio izvore saznanja. Nije traženo od mene. Pa da li vi smatrate? Nije ni praksa u svim dosadašnjim vještačenjima. U sudovima u Crnoj Gori nije praksa da pored tabela navodim i izvor. Suđenje će biti nastavljeno 17. januara. Djelimična blokada vlade SAD-a izazvana sporom oko zahtjeva predsjednika Donalda Trumpa da se gradi zid na granici sa Meksikom ušla je u 21. dan. Američki predsjednik je nagovijestio da bi uskoro mogao da proglasi vanredno stanje i upotrijebi sredstva iz vojnog budžeta za izgradnju zida duž američko-meksičke granice, pošto nije uspio da ubjedi Kongres da mu obezbijedi direktno finansiranje za taj projekat. Donald Trump je posjetio McAllen u saveznoj državi Teksas da bi se iz prve ruke uvjerio kako teku napori da se na granici suzbije ilegalna imigracija. On je rekao da će vjerovatno proglasiti vanredno stanje ukoliko ne bude mogao da postigne dogovor sa opozicionim demokratama o sredstvima za finansiranje zida. Imam apsolutno pravo da proglasim vanredno stanje. Ukoliko ne bude dogovora, vjerovatno ću to uraditi. Skoro da mogu da kažem definitivno. Američki predsjednik traži 5,7 milijardi dolara za izgradnju zida kojim namjerava spriječiti ilegalne migracije koje je obećao tokom kampanje, dok njegovi politički suparnici kategorički odbijaju deblokirati sredstva za projekat koji smatraju nemoralnim, skupim i nedjelotvornim.
To je pitanje zdravog razuma. Njima treba prepreka, treba im zid. Bez toga bit će samo problema i mnogo mrtvih. Nema ničega boljeg od zida. S obzirom na to da nema nagovještaja o okončanju djelimičnog zatvaranja vlade, zbog kojeg 800.000 federalnih službenika 21 dan ne prima platu, Trump je rekao da neće prisustovati predstojećem svjetskom ekonomskom forumu u Davosu. Predsjednik Američke centralne banke Jerome Powell je poručio da ukoliko vlada ostane zatvorena na duži period, da će to negativno uticati na najveću svjetsku ekonomiju. Ponovo domaće teme. Nakon 23 dana zatvoren je prvi podgorički praznični pazar. Kako je kazala za Novu M Slađana Vujačić, zamjenica gradonačelnika glavnog grada, očekivanja su prevaziđena, a sa tim su saglasni i građani i izlagači. Detalje ima Jovana Mićović. Prvi podgorički praznični pazar koji je bio otvoren od 19. decembra okupio je brojne posjetioci, oduševio Podgoričane, ali i goste iz drugih gradova Crne Gore i zemalja regiona. Super organizacija, baš predivan ambijent. Nešto što je trebalo Podgorici definitivno sve ove godine. Super je sve organizovano i ovo treba Podgoricu. Ovako nešto. Prvi put smo u Podgorici, ovo je veličanstveno, pošto se dešava i prvi put kod vas u gradu, doći ćemo sljedeći put. Da je ovaj događaj prevazišao očekivanje i kupio pažnju sugrađana i turista koji su se našli u gradu prethodnih dana, potvrdili su iz glavnog grada. Smatram da je ovaj događaj sa jedne strane vratio negdje sjaj Podgorici koji imaju mnoge evropske i svjetske metropole, a sa druge strane vratio onaj autentični podgorički duh. Svakog dana bili ste u prilici da i u prijepodnevnim i popodnevnim časovima svjedočite prije svega jednom bogatom kulturno-umjetničkom programu koji je bio prilagođen svim uzrasnim kategorijama, a također vidite oko nas prodajne objekte, odnosno drvene kućice u kojima je bila izuzetno raznolika ponuda. Pitali smo izlagače kako su zadovoljni prodajom i koliko su njihovi štandovi bili posjećeni. Bilo je posjećeno svakim danom, tako da što se tiče našeg proizvoda, mi smo zadovoljni s našom prodajom. Organizacijom smo zadovoljni, mislim početak je, može to, ima mjesto za improvizaciju, da poboljšanje. Zimska čarolija upotpunjena je klizalištem u Njegoševom parku, koje će biti otvoreno do sredine februara. Na redu su vijesti iz sporta. Sa nama u studiju je kolegnica Ivana Mašulović. Ivana, počinjemo košarkom. Upravo tako, Jelena. Pred košarkašima budućnosti večeras je još jedan izazov u Euroligi. U okviru 18. kola u Podgoricu stiže ekipa Daruša Fakija i izabranici Jasmina Repeše u ovom meču pokušaće da se revanširaju za poraz u Istanbulu kada je bilo 71-63. Prenos večerašnje utakmice možete pratiti na Novoj M uz komentar kolege Milutina Grgura. Priliku da prekinu seriju poraza u Euroligi košarkaši budućnosti imaće večeras protiv Daruša Fakije. Plavi su u dosadašnjem dijelu sezone upisali 3 pobjede, jednu više od Daruša Fakije koja je na posljednjem mjestu na tabeli. Međutim, trener podgoričkog kluba Jasmin Repeša ističe da tim iz Istanbula vrijedi više nego što pokazuje tabela, iako se večerašnji protivnik nalazi u seriji od 6 uzastopnih poraza. Igraju bolje poslije promjene trenera. Sigurno nisu slučajno pobijedili Olimpijakos. Smatram da zaslužuju bolje mjesto na tabeli, spoj su iskusnih stranaca i talentovanih domaćih igrača, istakao je Repeša. U prvom dijelu sezone u Istanbulu u okviru drugog kola elitnog takmičenja bilo je 71-63 za Daruša Faku. Od te utakmice oba tima su se promijenila. Vjerujem da ćemo poslije dužeg vremena slaviti kod kuće u Euroligi. Ovaj tim će, nadam se, biti bolji kako sezona bude odmicala, kazao je playmaker budućnosti Nemanja Gordić. Budućnost voli Daruša Faka igraće od 19 sati u dvorani Morača, a prenos večerašnje, kao i svih ostalih utakmica plavih u Euroligi, možete gledati na Novoj M. Najbolja teniserka Crne Gore Danka Kovinić ove godine neće igrati na Australijan Openu. U posljednjem kolu kvalifikacija Novljanka je izgubila meč od Natalije Vihljanceve. A turnir koji u Melbourneu počinje u ponedjeljak, kako je najavio britanski teniser Andy Murray, mogao bi da bude posljednji u njegovoj karijeri. Za razliku od Murraya, košarkaš Oklahoma Russell Westbrooku cvjetaju ruže na NBA parketu. Slijede informacije sa međunarodne scene.
Danka Kovinić nije uspjela da obezbijedi plasman za glavni žrijeb Australijan Opena. U posljednjem kolu kvalifikacija od Danke je bila bolja 21-godišnja Ruskinja Natalija Vihljanceva, koja je nakon 100 minuta igre slavila sa 7-5, 6-3. Britanski teniser Andy Murray ima velikih problema sa povredama i blizu je odluke da završi karijeru. Odavno se mučim, ne osjećam se dobro, mnogo sam propatio u prethodnih 20 mjeseci. Sve sam uradio, ali ne pomaže, osjećam bol iako sam bolje nego prije godinu dana. Jednostavno ne mogu da igram samo da bih igrao. Kada će bol da nestane, niko ne zna. Plan je da igram do Wimbledona, ali nisam siguran ni u vezi toga, jer je pitanje mogu li sa bolovima da se takmičim još pola godine, kazao je Murray u suzama na konferenciji za medije u Melbourneu. Britanac će meč prvog kola Australijan Open odigrati protiv Roberta Bautiste Aguta. Russell Westbrook ispisao je nove stranice NBA istorije. Playmaker Oklahoma je u porazu od San Antonija 154-147 nakon dva produžetka postigao 24 poena, imao 13 skokova i 24 asistencije. Prvi put u istoriji jedan igrač je zabilježio triple-double sa takvim brojevima. Westbrook je drugi put u karijeri ostvario triple-double sa 20-10-20, po čemu je treći u istoriji poslije Magica Johnsona i Oscara Robertsona koji imaju po tri takve utakmice. Za kraj informacija da je Veselin Barović novi predsjednik Košarkaškog saveza Crne Gore. Toliko o sportu za večeras. Balkanu meteorolozi za 12. januar prognoziraju pretežno sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Najhladnije će biti u Sofiji, minus 4 stepena. U Crnoj Gori u subotu bit će pretežno sunčano. Na jugu slab, u kontinentalnim predjelima umjeren do jak mraz, a na sjeveru magla ili niska oblačnost. Vjetar slab do umjeren promjenjivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha od minus 14 do 0. Maksimalna dnevna do 9 stepeni. U Podgorici meteorolozi za sutra najavljuju pretežno sunčano vrijeme. Vjetar slab do umjeren promjenjivog pravca. Jutarnja temperatura vazduha oko minus 5. Maksimalna dnevna do 7 stepeni. U Crnoj Gori je jutros do 7 sati najviše snijega izmjereno na Žabljaku, 74 cm. U Kolašinu je palo 64, na Cetinju 57, u Rožajama 55, u Andrijevici 48, a u Plavu 45. U Šemniku je izmjeren 41 cm snijega, u Beranama 38, u Pljevljima 36, u Bijelom polju 35, a u Nikšiću 30. U Plužinama je palo 25, a u Podgorici 3 cm snijega. Na skijalištu Javorovača utabanog snijega ima oko 90 cm, dok na skijalištu Kolašin 1450 snijega ima oko 80 cm. Za kraj vijesti koje su obilježile 11. januar. Građani Ulcinja, Bara i Sutomora nakon nešto više od 24 časa dobili električnu energiju. Građanima nestanak struje napravio velike probleme. Nikako, kako? Kamrti, a? Pa jako loše, pravo da vam kažem. 2018. godine potpuno smo zavisni od struje. Ima male djece, ima bolesne djece. Razumijete? Njima treba skuvati, podgrijati. 2018. godina za Crnu Goru bila je politički turbulentna na unutrašnjem, ali i uspješna na spoljašnjem planu, saglasni sagovornici Nove M. Od 2019. očekuju mnogo. Ono što jeste prioritet sigurno, a što pokazuju izvještaj Europske komisije, pogleda 23 i 24 i još čvršća i organizovanija borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije. I ono što nas očekuje, to je veoma bitno, reforma izbornog zakonodavstva gdje će svi zajedno raditi. Ministarstvo javne uprave u protekle dvije godine ostvarilo značajne rezultate, kaže za Novu M ministarka Suzana Pribilović. Cilj nam je da uradimo što više kako bismo stvorili jednu servisno orijentisanu
upravu, odnosno ambijent u kome bi, ambijent koji bi bio interesantan i investitorima i građanima i samoj privredi. Djelimična blokada vlade SAD-a izazvana sporom oko zahtjeva predsjednika Donalda Trumpa da se gradi zid na granici sa Meksikom ušla u 21. dan. Trump nagovijestio da bi uskoro mogao da proglasi vanredno stanje. Nakon 23 dana zatvoren prvi podgorički praznični pazar. Prema riječima organizatora, očekivanja prevaziđena, saglasni izlagači i građani. Super organizacija, baš predivan ambijent. Nešto što je trebalo Podgorici definitivno sve ove godine. Super je, super je sve organizovano i ovo treba Podgorici, ovako nešto. Na jugu sutra pretežno sunčano, na sjeveru oblačno, do 10 stepeni. Centralni dnevnik, u nastavku možete pogledati tursku seriju Anđeli. O 19 časova samo na programu Novem, košarkašku utakmicu između Budućnosti i Darušafake. A nakon toga tursku seriju Za mog sina i Hrvatsku na granici. Hvala vam na pažnji i ugodno veče.